Daj mi ide za te, da? Ajde. Malo, evo. Ovdje bre da se damo. Evo. Ajde. Tako znaš možda. Ajde. Uzmi. Ajde. Uzmi kad je hvala. Uzmi. Evo da. Mirko! Dolo. Vlado, a ko je ovo kakve Vlado? Evo šibica, bre, imam nešto. Čekajte kad je, ja sam stao sa svećom. Šibi, ne, Kad jenica nije došla. Evo došla. Ima došla. jeste. Otkri kolač. Daj to sveće vam, da tu ima. To daj njoj, ona cijela poljubi ruku. No sve je tako, tako ide. Pa ljubi ruku. Ako nećete tako, onda šta to Ovdje ima tamo. Iako kislava bi to meni. Ima kamion po poslu. Ovdje gospod naši danas se pisao daj zdravlje decama i nama. Da budu zdravi i veseli od godine više da se skupe. Ali zamirišemo da vam. Da prođe. A ja, Mi smo možda pomogli. to je sad tamo neka noća u pomoć. Šta je tamo nećemo? Čekaj, ja ću ti dalje tamo. Da ne tu. Daj Ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Oče naš i grijesi na nebesi, tako i sve tvoje prije carstvo, dozvoljena tvoja, jako na nebesi na zemlji. Med naš našu uzažan bez sebe, drogi naš, ako me nam uzrekom našim. I dovedi nas u iskušenje, ne izbavi nas od lukavagom. Tvoje carstvo, sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Bogorodice, Djevo, računa nad Marijom. Gospod je s tobom i si božanski sad utro, što si rodila spasitelj duše naše. Gospod, pomiluj Gospod, pomiluj stare nebesnih tišitelj duše, koji si svuda svesti dao, koji si stvarno dao sve života. Cijeli su nas, ja ti nas otplati ništa ti, spasi blagje duše naše. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i uvek i vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospod, oprosti grehe naše, vladar, oprosti bezakonja naša. Sveti posveti cijeli nemoćnost imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospod, pomiluj, Gospod, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Amin. Ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Vjerujem u jednoga Boga, Otca Sudrića, Tvorca neba i zemlji, svega vidjeli i jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božjeg, i nerodoga, rođenog pre svih veka. Svetlost od svetlosti Boga istinitog, od Boga istinitog,
rođenog nestvorenog jer sultan od koga sve postao. Radi nas i naše spasenje, koji duha svetoga majke i posta čovjek, i koji raste za našu vrijeme ponte Pilata stradi po gljebe, i koji vaskrsa treći dan po pismu, i koji suzno na nebese se od desvetna oca, i koji će opet doći u slavija sudi, žimi mednike, carstvo, neće biti kraja, i u duha svetoga Gospodina, kod oci stvari kome srce mislimo zajedno se klanji zajedno sa ovih koji govore kroz proroke, koji u svetu Veselensku apostolsku crkvu ispovedamo na krštenje za prašte grehova, neka uskusenje mrtvih i život budućega veka. Amin. Aleluja, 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 slava Tebe Bože. Aleluja, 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 slava Tebe Bože. Sveti Savo, pomozi, izvoli Hrista Boga za nas grešnici, Gospode, pomili Gospode, pomili Gospode. Sveti Sava, Srbe, voli za Srbe se Bogu moli, bojite mu Srbiju, čujte. Aleluja, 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 slava Tebe Bože. Gospode, pomili Gospode, pomili Gospode, pomili Gospode, Bože, pomili Bože, na te istine Svetoga Duha. Amin. Izvolite, sad sjetite. Hvala na pomoć. Ja koliko? U ime Otca i Sina, Svetoga Duha. Amen. U ime Otca i Sina, Svetoga Duha. Amen. U ime Otca i Sina, Svetoga Duha. Amen. Prst preko sreda. Da zoremo. Sve sad priđite ljudi da presipemo pa da... Ajde bre Milane, Milane! On mali, ne može biti. A tako Milane, Mili dane. Vi, oni što polomite, pa kad ono staviš i podižeš koji se javi da uzme. A to ono za svet, da je opet učinjavca. Amen. Hristos. A dobro, sad. Ajde, Milana ćemo biti po istini, nije to ništa. Ajde. Poraste pšenica i tečica. Poraste živa, pomire toče. Ovo za godine, ko je kandidat, da se spremimo, da proslavimo iduću godinu. Ako neki ima da primi kolač, da bude bolje i veselije. Dobro. Dobro, kolega Duvike, da Gospod mir i sve to nije teško. Ja sam dugo slavio litiju, nije to nikada. To je samo malo si obavio. To je samo si malo Da nađeš posao. Dobro, da najde nekako se smeći. Ajde, brane. I tebe da ne ispraviš. Brane. Znate šta, kako smo dovoljni, to će isto da silje tako crnka doli sveća, pa će on doveče kad pođe kod kuće da ponese. A ta se tvrtka može zavijeti da se ponese doveče. I jedno da ponese. Dobro, jedno će više pšenica će truda da priđu, da, na primjer, u kruće da priđu. Dalje mogu ni uvijek, bolje da smo više. Zdravlje, mir i Zdravci svima. Hvala Gospode i vam daru što moji oči dočekali, produžili mi da se ovdje skupimo na ovoj veselo. Ajde bio mlađini. Sad bi mogli svi da priđu da vino, pšenicu i tako. Dobro, to će da bi. Kolač će da nas sečemo. Sečem kolač pa to je. Neke malo vodete. Mene! Dobro ima.
Leo, o che ti meriti per il Pa imaš ti sliku sa popa. Kod vlade. A gdje ti tajka, bre?
Brate moj,
Господи,
punjaca za sve vozače, ustali isključivo.
svašta niko priča, još je dobro, zato suza tobla. Još je rano, da svoje duši, ove suze, da si oduši. A ti ću shvatiti, leti se ne samo ti je sreća, svoje obladu. Ovo život je matura, ovo je samo, a tebi je opice.
Jeli me, pa ti ideš ovdje, pa... Dostavi! Hej, Dostavi! Jeli,